Opštinu Rudo je u srijedu 17. aprila posjetila delegacija udruženja Zajedno za Sarajevo iz Vičence. Gosti iz Italije su stari prijatelji ove opštine jer su najzaslužniji za kreiranje centra za dnevni boravak djece i mladih sa smetnjama u razvoju. Ovom prilikom vođeni su razgovori o daljoj saradnji, prvenstveno u cilju opremanja centra za starije osobe i osobe u stanju socijalne potrebe, koji će već od septembra ove godine biti u funkciji naših građana. Come associazione insieme per Sarajevo. Već preko 20 godina dolazimo u Rudo kao udruženje Zajedno za Sarajevo. Zavoljeli smo jako Rudo i razlog današnjeg posjeta je obilazak ovog centra za djecu sa posebnim potrebama i također centra za starije osobe i osobe u stanju potrebe, socijalne potrebe i jednog stana koji želimo organizirati za hitne slučajeve, ne znači stalnog boravka, nego onih momenata kad je neophodno nekoga smjestiti na kraće vrijeme dok se ne nađe rješenje. Mi nismo prvi put ovdje u centru za dnevni boravak za djecu sa posebnim potrebama, već dobro znamo da to izvrsno funkcionira. Mi smo razgovarali u opštini sa načelnikom opštine, sa direktorom centra za socijalni rad i što se tiče centra za dnevni boravak starih i potrebitih osoba, mi smo već došli do tada unutrašnjeg uređenja, odnosno kupovine namještaja, prema tome apsolutno smo sigurni da će to u septembru već biti u funkciji. Prilikom posjete predstavnici udruženja iz Vičence održali su sastanak sa roditeljima čija djeca borave u centru za dnevno zbrinjavanje djece i mladih sa poteškoćama u razvoju. Pa evo, danas smo imali posjetu iz Vičence predstavnika Zajedno za Sarajevo i koji su došli i koji ne zaboravljaju ni našu djecu u Rudom već mnogo godina. Veoma smo im zahvalni, već par godina oni su prvi nam i centar otvorili za dnevni boravak koji je nama od veoma jakog značaja i velikog značaja, jer naša djeca nigdje nisu išla iz kuće dok se nije otvorio ovaj centar. Sad idu tu. Prvi kombi koji smo dobili isto, oni su nam obezbijedili i dostavili da bi naša djeca mogla da putuju kombijom. Međutim, sad i drugi kombi smo dobili isto preko projekata, naravno nešto i Republike Srpske, nešto i od tih naših Italijana koji su uvijek tu uz nas. Evo sad, danas su baš došli povodom još jednog projekta koji obezbjeđuje stanove dole za stara lica sa potrebama kome je potrebno i jedan stan ćemo imati za našu djecu i za sve socijalne slučajeve za privremeno zbrinjavanje kome je to potrebno i mi smo zato baš veoma zahvalni. Jer i mi smo već stariji, bolesni, neko bude bolestan, neko djetetu je za nevolju potrebna u svakom slučaju ta hitna zbrinjavanje, hitna njega. Tako da to nam je od velikog značaja sad i veoma smo ponosni i nadamo se da ćemo i dalje sarađivati s njima i da će i on nas posjećivati i obećali su, jako nam je bitna ta njihova saradnja. Udruženje Zajedno za Sarajevo iz Vičence već punih 20 godina ima saradnju sa opštinom Rudo. Pored realizacije značajnih projekata, tokom zajedničke saradnje izgrađeno je iskreno prijateljstvo sa rukovodstvom i stanovnicima opštine Rudo.